Na sljedećoj sjednici Skupštine grada Banja Luka odbornici će razmatrati predlog budžeta za 2024. godinu u iznosu od gotovo 188 miliona maraka, a pred odbornicima će biti i predlog rebalansa budžeta za ovu godinu, čiji okvir je 233 miliona. To je i povod za razgovor sa predsjednikom Skupštine grada Banja Luke, Ljubom Ninkovićem. Gospodine Ninkoviću, dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro vama i gledalcima Radio Televizije Republike Srpske. Evo na početku ovog razgovora da nam kažete koji su to osnovni elementi gradskog budžeta za sljedeću godinu, kako su planirani prihodi, rashodi, hoće li budžet biti razvojni, potrošački? Pa gledajte, već nekoliko mjeseci mi vodimo borbu sa gradonačelnikom po pitanju kreiranja i rebalansa budžeta i budžeta za narednu godinu. U ovom trenutku zaista vidite da je mnogo manji budžet, odnosno prijedlog budžeta za 2024. godinu u odnosu na rebalans budžeta. Tako da to već pokazuje da je ozbiljno problem sa prihodima i da možemo zaista konstatovati da ili je nerealno kreiran ranije budžet za 2023. pa samim tim i rebalans budžeta, ili zaista imamo neki problem ozbiljni sa ovaj prihodovnom stranom. U svakom slučaju, gradska uprava i gradonačelnik morali su ozbiljnije da vode računa o svemu tome i da, evo, skoro 50 miliona ne bi trebalo da bude razlika između budžeta za 2023. i 2024. Podsjeću vas samo da je unazad nekoliko mjeseci gradska uprava i gradonačelnik hvalospevima opisivali budžet za 2023. kako je to prvi put u istoriji da je toliki budžet, da imamo razvojni budžet, da nećemo imati problema, da socijalne kategorije, infrastruktura i sve ono drugo što treba da ide iz budžeta ne treba da sikiramo, a onda evo vidimo na kraju ove godine ipak da je to bilo potpuno nerealno planirano, da izvršenje uopšte nije takvo kao što su oni govorili i da ćemo u 2024. ipak imati mnogo manji budžet za skoro 50 miliona u odnosu na rebalans. U budžetu nema kapitalnih projekata, je li tako? Trenutno nema, ali imate interesantno objašnjenje od strane gradonačelnika. Prisustvovao sam tom sastanku, odnosno tim prvim konsultacijama, na kojima je rekao, bukvalno iznio pred odbornike 12 miliona iz budžeta i rekao, evo vas 31 zajedno sa mnom, to je po neki 400.000 otprilike po svakom odborniku, treba da se dogovorimo koji su to projekti. Ali to nije stvar koju bi trebalo da interesuje odbornik u onom smislu u kojem je zaista predviđeno da Skupština grada radi, nego je to bukvalno jedna nemoralna, evo na preskonferenciji sam rekao, zato što me to zaista podsjećalo negdje na neke scene iz filma Kum, stvarno mafijaška ponuda gradonačelniku u kojem je postavio to bukvalno. Evo vam 12 miliona, a vi odredite sebi po 400.000. Šta su to stvari koje bi trebali da uradi po gradu kako bi mu se usvojio rebalans budžeta za 2023. i budžet za 2024. Nažalost, to nije ona normalna situacija u kojoj se gradska uprava dogovara sa Skupštinom grada oko nekih razvojnih projekata, nego je to bukvalno novac koji je namijenjen da bi se pod nalazi znacima kupili odbornici ili kupila podrška kako bi se izglasao rebalans budžeta i budžet za 2024. godinu. Naravno, tu u pozadini postoje ozbiljni razlog zbog čega je to tako. Nekoliko dana već pričamo i u javnosti sam iznosio šta su to stvari. Mi smo analizirajući konsolidovan izvještaj za prvi pola godine, odnosno izvršenje budžeta za prvi pola godine, koliko nam je dostavljeno od strane gradske uprave i gradonačelnika, utvrdili da je došlo do potrošnje od 2 miliona mimo onih zakonskih okvira, odnosno mimo onoga što je budžet predvidio, odnosno ono što su odbornici izglasali. Tako da, ako bi posmatrali to na način da je tih 12 miliona bukvalno žrtvovano kako bi se pokrile kriminalne radnje iz budžeta za 2023. i ostvarili novih 200 miliona gradonačelniku da ih troši u 2024. godini, onda zaista ova moja tvrdnja u potpunosti opravdava ovo što sam rekao. Tako da mi trenutno na sceni imamo u proteklih 5 i narednih sigurno 5 do 7 dana borbu gradonačelnika da prikupi 16 odbornika koji bi glasali za ispravljanje tih kriminalnih radnji, jer on rebalans budžeta bukvalno vidi kao situaciju u kojoj će objasniti da ja sam potrošio taj novac mimo budžeta, mimo onog što sam izglasali, ali ćemo rebalansom popeglati, ispeglati, napraviti situaciju da sam ja zaista toliko i potrošio koliko ste mi dali i samim tim pokušat će da izbjegne tu vrstu krivične odgovornosti za nenamjensko trošenje sredstava. Ovo vam govorim da je 2 miliona utvrđeno u prvih pola godine. Ti prvi pola godine obično je lošije punjenje, sporije punjenje, pa je samim tim i naravno manja potrošnja. Ali kad uzmete tu dinamiku, pa pretpostavimo da je i u narednih pola godine potrošeno još makar 2 miliona, to u ovom trenutku 4 miliona minimalno sredstava koje su potrošene mimo budžeta. Odnosno, mimo onog što je predvidio budžet ili što su odbornici izglasali. Tako da mi zaista smatramo da je ovo jedan presedan, ozbiljna situacija u kojoj je uveo gradonačelnik i nas,
a i građane Banja Luke nezakonitom potrošnjom i da zaista ne treba da pristupimo na takav način izglasavanju bez da napravimo analizu, da vidimo zaista gdje su ti novci trošeni i da onda zaista otvorimo tu Pandorinu kutiju da kažemo ljudi, ovo bezakonje u gradu Banja Luci zaista mora da stane. Evo, od kako sam došao, to je skoro 10 ili 11 mjeseci, zaista se samo borim da to poslovanje gradske uprave vratimo koliko je moguće što više u zakonske okvire, kako smo zaista mogli da negdje izađemo pred građane, pred javnost i da zajednički odgovaramo pred zakonom. Moj posao kao predsjednika zakonodavnog organa to i jeste. Ali onda kad vidim da u određenom dijelu odbornika nekad i nemam podršku ili ne razumijem za sve to, onda zaista shvatim da je na sceni bukvalno kupovina podrške da ne bi gradonačelnik i gradska uprava odgovarali pred zakonom za trošenje tog novca. Da li vi imate određene mehanizme kojima možete se boriti protiv takvog djelovanja kako ste naveli ili isključivo ovako upozoravajući, iznoseći određene stavove, tvrdnje? Naravno da postoji institucije poput tužilaštva, Ministarstva unutrašnjih poslova koje vode računa o takvim stvarima. Ja sam već 4 krivične prijave podnio, 3 se konkretno odnose bukvalno na trošenje novca. Evo, podsjeću vas samo za situaciju da je i upravna inspekcija i budžetska inspekcija i trenutno po nalogu tužilaštva Ministarstva unutrašnjih poslova vodi istragu u gradskoj upravi za trošenje nenamjensko trošenje novca, odnosno zloupotrebu službenog položaja gradonačelnika jer je omogućio da određeni dio radnika ili konkretno 16 radnika za koje sam ja podnio krivičnu prijavu nezakonito pribavio određenu imovinsku korist. Isplaćivana im je veća plata nego što im uopšte pripada. I sad uzmite da u tom trenutku po našim procjenama oko 300.000 konvertibilnih maraka oštećen budžet. To je samo za jedan posmatrani period i samo za 16 radnika za koje sam ja negdje imao informacije. Ako bi to proširili u onom vremenskom smislu i u smislu broja radnika, Boga pita koliko bi to iznosilo sredstava i koliko je tih takvih radnika u principu dobilo veću platu nego što jeste. Vi sad uzmite da mi u ovom trenutku treba da razmišljamo o tom rebalansu budžeta, da treba da ga usvojimo, a pritom, Ministarstvo unutrašnjih poslova vodi istragu po nalogu tužilaštva o utrošku tih sredstava. Tako da su vrlo kontradiktorne situacije u ovom trenutku. Tražit ćemo od gradonačelnika da nam dostavi za prvih 9 mjeseci konsolidovan izveštaj za izvršenje budžeta, da vidimo mimo tih pola godine za makar još 3 mjeseca šta se tu dešavalo. Evo, samo jedna stvar koja je vrlo interesantna u tih prvih pola godine. U budžetu za gradonačelnika na stavci sponzorstva stavilo je 52.000 konvertibilnih maraka. To je prema klubovima, prema određenim udruženjima građana, za određene događaje i tako dalje. Ja imam informaciju, a to je vidljivo iz konsolidovanog izveštaja, da je već izvršeno 308.000 konvertibilnih maraka. Što praktično znači u ovom trenutku da je on potrošio preko 250.000 više u odnosu na ono što je mogao. A zamislite, u rebalansu traži 575.000 na tu stavku. Pa kad pogledate to praktično, 1.1.2023. i mogao je da potroši 52.000. 31.12.2023. on kroz rebalans traži da može da potroši 575.000 ili 500.000, pola miliona više nego što je predviđeno. Pa kad uzmete na to da imate potrošnju za 600 i nešto hiljada za onaj most u Trapistima preko kojeg niko ne prolazi, pa one plaže u Šeheru za koje je bilo potrebno samo mjesec ili dva da se omogući određenom dijelu ljudi da se kupa, pa kad uzmete još osvjetljenje Kastela ili ovaj pešački prelaz kod Emtela, eto vam već nekoliko stvari za koje već imamo 2 miliona za koje je potrošio. A onda dolazimo u situaciju da nas uslovljava da moramo da idemo ipak prema kreditu. Vi ste ga kritikovali zbog toga zaduženja 6 miliona. Tako je, kako bi zatvorio negdje kredit. Znači, zamislite situaciju da, evo, u subotu smo imali druge konsultacije i kaže, morate voditi računa da mi ne možemo zatvoriti ovaj budžet u 2023. ukoliko vi ne usvojite kredit. I sad pazite situaciju u kojoj postavljamo. Imamo situaciju da plaća čim se koncert Lepe Brene i Željke Samardžića za Novu godinu. Pa smo ga napitali, dobro, da li to znači da mi moramo dići kredit da bi ti platio Lepu Brenu i Željke Samardžića? Pa nije baš tako, ali u principu ispada tako. Znači, imate situaciju da je trošio više nego što je trebalo, da je trošio na stvari koje nisu predviđene budžetom, na stvari koje nije smio tako da radi.
I onda nas je doveo u ovu situaciju da prosto moramo da razmišljamo kako da se isplati za 5.500 socijalnih davanja, ljudi za socijalne davanje u Centru za socijalni rad, kako da isplatimo određene troškove koji su zakonska obaveza. Ali evo, bukvalno da prevedem situaciju. Išli ste na more 3 puta, niste kupili drva za zimu. I sad ste u problemu i gledate kako da se grijete. Pritom ste svjesni da će doći zima, da morate nabaviti drva, da morate taj dio obaveza završiti za svoju porodicu, ali vama bilo preče da idete 3 puta na more i da zadovoljite svoju sujetu, svoju potrebu, a onda porodica neka ispašta. Ovo je bukvalno prevedeno, takva je situacija sad. Plaćao je sve i svašta, trošio je na sve i svašta i sad smo došli u situaciju da prosto neke stvari koje su i zakonska obaveza, za koje se i znalo da će doći na naplatu, nema sredstava da isplati. Ja sam u toj neki dan i na konsultacijama u zatvorenom krugu rekao da zaista to nije normalno, da se ponaša detinjasto, da bukvalno mi je nekad majka prije pola godine rekla, slušajući šta radi, jednu narodnu izreku i zaista negdje se može poistovjetiti. Kaže, dok se mladi gazda osvijesti, kuća se zanesvijesti. E, ovo mi je bukvalno zaista takva situacija. Pa hoće li se kuće zanesvijestiti? Pa već smo se zanesvijestiti. Kako će SNSD, odnosno vladajuća većina, postupiti tokom glasanja o rebalansu budžeta, podržati ili ne? Znam da nećete podržati kreditno zaduženje, ali kako ćete glasati kad je reč o rebalansu? Kreditno zaduženje smo vrlo jasno rekli da nećemo podržati. Jer sigurno za ovih 6 miliona koje traži kreditno zaduženje, postoji 6 miliona u budžetu koje je potrošio nenamjenski. Da je racionalno razmišljao obrazloženje da je poskupila struja, ali struja nije poskupila samo u decembru. Pa kaže, poskupilo je gorivo, pa nije poskupilo u decembru. Pa treba da isplati socijalna davanja. Pa socijalna davanja se znaju na početku godine koja su i koliko će iznositi. Tako da, vrlo jasno, trošio je više nego što treba, trošio je mimo budžeta, trošio je mimo onog što smo mu mi dozvolili kroz budžet. Kredit ne dolazi u obzir, nećemo da zadužujemo građane za novi 6 miliona dok ne ustanovimo gdje je on trošio sve novac. Ja vam govorim, za prvi polugodine imamo egzaktne podatke, to je 2 miliona potrošnje i pretpostavljamo da je ostalih od 4 do 6 miliona bukvalno potrošeno na ono što on sad traži kao kredit. Na stranu, od kredita nema ništa. Kroz rebalans budžeta ćemo djelovati amandmanski i one stvari koje se nisu nalazile u budžetu, odnosno za one stavke koje je potrošio mimo budžeta, vratit ćemo ih na početno stanje i reći, ok, ovdje imaš milion, plaža u Šehiru, milion, most u Trapistima, 600.000, govorim vam, ovo Kićenje, Lepa Brena, Željko Samardžić i sve ostale gluposti bez kojih se moglo, kad imate situaciju da nemate novca, da su vam smanjeni prihodi, da ste nenormalno trošili, onda neke stvari morate da presječete, da kažete, ok, za neke stvari nemam i zaista ćemo to vratiti na one početne stavke i sa tih stavki poskidati ono što je neophodno kako bismo vratili na ono što je zakon predvidio, to su socijalna davanja, to je povećanje struje i tako dalje. Ja u ovom trenutku imam informaciju da su mu namjere da ideju čak i u novi talas poskupljenja, konkretno vode, i to zato što su za prvih 9 mjeseci ove godine napravili skoro milion duga, mislim, na vodovod, koliko je za čitavu prošlu godinu. Pa vi zamislite sad, odrekao se onih priključaka za vodu, pa priključaka za kanalizaciju. Znači, smanjuje bukvalno prihode vodovodu, dao je besplatno prema građanima, što ne sporim, ali nije razmišljao uopšte kako da onda namiri taj dug koji bi trebao da bude, koji će nastati iz vodovoda, odnosno u vodovodu po tim stavkama. I sad smo došli u situaciju, nije razmišljao kako to nadoknadi, ima gubitak i mora naravno da diže kredit kako bi to vratio i kako bi uopšte omogućio. Ili druga varijanta, ovo sa što vam govorim, pokušava da digne opet cijenu vode prema građanima kako bi se ta razlika na taj način namirila. I sad imate situaciju da 200.000 građana Banja Luke mora da plati loše poslovanje kadrova u vodovodu i pogubne politike gradonačelnika po pitanju davanja besplatnosti tih priključaka kako bi uopšte zadovolji određen dio ljudi koji bi trebalo dobiti te priključke. Što je nenormalno. Jedan dio Banja Luke je zaista koji je odgovoran, savjestan u smislu građana. Postali smo taoci politike Draška Stanivukovića i ljudi koji vam postavio određena javna preduzeća. Evo je mi situacija s parkingom. Pogledajte samo. Mi smo zadnjih nekoliko mjeseci ostali
bez 650 parking mjesta u gradu Banja Luce. Vidite šta je onda postala namjera. Da se to sve negdje kroz privatno-javno partnerstvo daje određenom dijelu privrednika da oni vrše naplatu parkinga. Pa onda imate situaciju da je konkretno stara autobuska stanica varira. Da li će biti cijena kao što je u gradskoj upravi, odnosno po cjenovniku grada, ili će ta cijena ipak da raste na teret građana Banja Luke. I šta sad imamo kao posljedicu toga? Već 70 ljudi u odsjeku za parking se pita da li će u narednoj godini imati posla. Obzirom da on najavio, mislim, na gradonačelnika, da će 600 parking mjesta u gradu Banja Luci biti bukvalno u tom okviru privatno-javnog partnerstva. Gdje privatnik nije u obavezi uopšte da poštuje, da zapošljava radnike gradske uprave, da koristi infrastrukturu gradske uprave u smislu tih radnika i već imamo ozbiljan problem i pobunu kod tih ljudi, već se najavljuju kod mene i traže razgovore da vidimo na koji način da izaštitimo. Tako da ovdje na sceni je samo krčmenje budžeta, traženje načina da se pogoduje određenom dijelu ljudi, a onda građani postaju samo taoci ili potpuna zamjena teza da građani postoje zbog institucija, a ne institucija zbog građana. Otišli ste u priči malo od mog pitanja da li ćete podržati ili ne rebalans budžeta. U onom smislu u kojem je trenutno najava da će biti prijedlog, nećemo. Nećete. Znači, amandmanski djelujemo, određene stvari koje govorim gdje je potrošio novac na način na koji nije smio, to nećemo sigurno podržati i vraćati. Šta će onda biti? I gledajte ovu situaciju. Mi u ovom trenutku, niko od odbornika, pa nija, nemamo prijedlog rebalansa budžeta i nemamo prijedlog budžeta za 2024. godinu. Pa onda zamislite da idemo na konsultacije, da argumentovano razgovaramo o nekim stvarima, niko od nas nije vidio te dokumente. I tražili smo zadnji put, dostavite nam ljudi dokumente da vidimo o čemu je riječ, da vidimo šta ste to predvidjeli. Tako da i meni je teško sad govoriti, možda će se te stvari ispraviti u prijedlogu, pa da kažemo, ok, mi stvarno podržat ćemo ovakav prijedlog rebalansa. Ali po onim najavama koje imamo iz gradske uprave, u ovom trenutku nećemo, bez amandmanskog djelovanja, sigurno nećemo podržati. Hoće li biti amandmansko djelovanje na budžet za sljedeću godinu? Da, naravno. Da, naravno. Situacija u kojoj, opet se vraća na ovo što sam rekao, za 12 miliona te mafijaške ponude zaista ne dolazi u obzir. To nije politika SNSD-a, mi smo odgovorni ljudi, nećemo se ponašati kao da smo na pijaci. To je kao da vam je neko iznio 12 miliona na 100 i rekao, ok, uzmi svoju 400.000 i radi s njima šta hoćeš. A za uzvrat treba da podržiš rebalans budžeta kakav ja predložim i budžet kakav ja predložim. To je vrlo neodgovorno, vrlo ružno. To je zloupotreba javnih sredstava, prodavanje interesa građana Banja Luki kako bi spasio sebi i svoje saradnike od eventualne krivične odgovornosti za trošenje novca u 2023. Takav način je za nas potpuno neprihvatljiv. Ako pričamo o stvarima koje bi trebalo da se realizuju, mi na takav način nećemo učestvovati i zbog toga smo se odlučili da djelujemo amandmanski. Naši amandman će biti zasnovani prvo na razgovor sa savjetima mjesnih zajednica da vidimo šta su to infrastrukturne potrebe ljudi na tim mjesnim zajednicama, jer niko ne može bolje znati od tih ljudi koji žive tu šta su njihove potrebe. Direktori javnih ustanova, javnih preduzeća koji naravno rukovode time, građani koji sami već šalju svoje prijedloge, direktori srednjih škola, dio direktora osnovnih škola koji već kuka za određenim sredstvima i na bazi svega toga napravite određene amandmane koji su zaista realni. Ovo ne pričam kako bismo mi samo natovarili neki 10, 12 ili 5 miliona potreba i rekli mi smo izašli s amandmanima i želimo da to bude tako. Ne, mi zaista želimo da dobijemo sve te prijedloge, sagledamo realnosti, mogućnosti i da u skladu s tim onda postavimo te amandmane pred gradonačelnika koji ne bude htio prihvatiti u skladu s poslovnikom. Naše mogućnosti su da ih izglasamo, samim tim oni postaju sastavni dio prijedloga budžeta i na takav način ćemo djelovati. Ali to znači da nismo prihvatili ovu ponudu koju treba dajte meni moji 400.000 pa ću ja da prodam interese građana i da ja stavim ono što ja hoću, nego ovo je situacija da saslušamo sve građane, da saslušamo javne ustanove, da saslušamo javna preduzeća, da čujemo savjete mjesnih zajednica, škole, sve ono što bi zaista trebalo u budžetu da se nađe kao potreba.
i da na bazi onda toga postavimo situaciju da u budžetu budu stavke koje su potrebne građanima, ustanovama i samo onome zbog čega valjda i budžet treba da postoji. I za sve to je potrebno vrijeme. Da li to znači da Banja Luka do kraja godine možda i ne dobije budžet za sljedeću godinu? Ne mora to da znači. Mi možemo kroz vanredne sjednice da djelujemo i da već sutra zakažemo jednu sjednicu, prekustra već drugu, ili da u toku jednog dana imamo 2-3 zasjedanja koja se tiču vanrednih sjednica. To nam omogućava i zakon o lokalnoj samoupravi i poslovnik koji je definisao takve stvari, tako da to uopšte nije sporno. Znam da skupštinska većina uvijek na raspolaganju da sazovemo sjednice i ja mislim da tu nećemo imati problem. Problem je samo ova druga vrsta posla u kojem radim, u kojem mi ni do danas nismo dobili prijedloge oba budžeta, i rebalansa i budžeta za 2024. godinu, i teško da u ovom trenutku možemo brzo da djelujemo, jer opet postoji potreba da u vidu nekog vremena da mi sastavimo te amandmane. Već više od mjesec dana završena je javna rasprava vezano za rebalans budžeta. Završen nacrt, javna rasprava i mi do danas nismo dobili taj prijedlog. Očigledno je da postoje neki razlozi koji su znani samo gradonačelniku i gradskoj upravi zbog čega nam to nedostavljaju. Mi to vežemo za ovu potrebu za kreditom. Kad smo jasno rekli da neće dobiti saglasnost makar kluba SNSD-a za kredit, onda je već zaustavljena sva priča oko rebalansa budžeta, jer oni to prosto vežu za zatvaranje budžeta, jer drugačije, opet vam govorim, zbog načina na koje je on rukovodio i trošio javni novac, ne može da zatvori budžet u 2023. godini. Jasno od nas dobio na znanje da nećemo podržati još jedno zaduženje zbog lošeg poslovanja i sad već imamo situaciju da možda ne dobijemo na vrijeme taj rebalans. Pa ako bi se i desilo da ne usvojimo rebalans budžeta, to znači da nismo ni dobili taj prijedlog akta i da samim tim Skupština nije kriva za tu situaciju. Je li kreditno zaduženje normalna stavka u svakom budžetu, kako je to rekao gradonačelnik Draško Stanimuković? Pa gledajte, kad slušate njega, onda bi to ispalo da je zaista normalno. Ali evo, ja ću vam sad opet se vratiti na ovu situaciju. Ako ste u budžetu već planirali određene stavke i znate da imate 235 miliona, i u tih 235 miliona jasno naznačeno gdje se troši taj novac. Vi počnete onda da trošite taj novac na stvari koje su van budžeta. Potpuno je logično da će vam trebati dodatni novac da to uradite. Da li je to u njegovoj glavi normalno? Očigledno da jeste kad to izjavljuje. Ali ja ću vas opet da prevedem i da bude jednostavnije prema građanima. Ako znate da ne možete više odjednom otići na more, da je vaš budžet tako koncipiran, mogu otići jednom na more i mogu kupiti drva za zimu. Vi uradite sljedeću stvar. Idete 3 puta na ljetovanje i onda nemate para za zimu. I onda morate da se ili zadužujete kod nekog prijatelja ili da dižete neki kratkoročni kredit kako bi se kupili drva. E, to je bukvalno situacija u kojoj je Draško Stanimuković rukovodio budžetom. Tako da li je to normalno? U njegovoj glavi vjerovatno jeste. Već je zadužio građane 30 miliona ovoj godini. Već je zadužio 30 miliona. Samo ovoj godini. Ako je potreba u njegovoj glavi za još 6 miliona, kako bi se pokrile, zaista tvrdim odgovorno, kriminalne radnje u trošenju budžeta u ovoj godini, onda je to zaista njegov problem. I ja zbog toga otvoreno već mjesecima pričam, podnosim krivične prijave, jer je to jedini način da kako god da završim ovaj mandat, evo konkretno ja, moću da pogledam sve građane u oči u Banja Luci i da kažem, ja sam javno pričao o tome i upozorio sam sve relevantne institucije koje mogu da utvrde to. Meni je zaista drago što je tužilaštvo pokrenulo ove stvari vezano za plate i za, evo u ovom trenutku ne mogu za druge stvari da govorim, da zaista vidimo da li sam ja u pravu ili sam pogriješio. I to sam i neki dan rekao. Ja nemam problem uopšte da ako tužilaštvo utvrdi da nije došlo do zloupotrebe položaja i da je novac trošen u skladu sa budžetom, ja ću prvi izaći i reći, ja se izvinjavam, lažno sam uzbunjivao javnost, neću više takve stvari raditi. Ali po ovim informacijama koje ja imam, a govorim vam, izvršili smo analizu izvršenja budžeta za prvi polugodište, imamo egzaktne podatke za minimalno 2 miliona sredstava koje su utrošena mimo budžeta. Zaista mislim da ću tužilaštvo obaviti svoj dio posla i da ću dokazati da sam bio potpuno u pravu. Za takvu vrstu trošenja novca neko mora da odgovara.
Ja se nadam da će gradonačelnik Banja Luke bar na sednici Gradske skupštine dati obrazloženje za neka od ovih stvari koje ste iznijeli. Evo, na kraju infrastrukturni projekti u Banja Luci se svašta nešto gradi, radi, nešto se završava, nešto ne. Dolaze praznici i ti famozni koncerti koje ste toliko puta pomenuli. Lepe Brene i Željka Samardžića. Da. Evo, opet moram konstatovati. Opet smo se vratili na to. Ako je zaista kredit potreban da bi Banja Luka imala Lepu Brenu i Željka Samardžića, ja ću možda gradonačelnik računa na veliki priliv prihoda od gostiju koji će doći da poslušaju Lepu Brenu. Pa to su već ozbiljne pretpostavke za koje nema... Kažu da su bukirani kapaciteti. Mi u gradu imamo još mnogo drugih događaja koji nisu vezani za Lepu Brenu i Željka Samardžića. Ja stvarno nisam neko ko poznaje toliko estradu pa da mogu sada cijenim da li je neko popularniji ili manje popularniji. Ali znam sigurno da postoji još događaja zbog koji su dobrim dijelom bukirani u hoteli. Ali evo, o to potom to ćemo pričati. Vjerovatno nekad u januaru pa ćemo suditi o tome. Infrastruktura, pa gledajte, ja mislim da evo počeo se od vas pa nadalje. U Banja Luci danas ne postoji ni jedan čovjek koji može reći da je zadovoljan stanjem infrastrukture. Ja nisam iz Banja Luke. Pa dobro, vozite se u Banja Luku. Koristite saobraćaj, vidite sami u kakvom je stanju. Počeš od javnog prevoza pa do onda ove situacije gdje došli smo u jednosmjernu u Banja Luci pa do svega drugog. Ali to je neka druga tema. Ono što je zaista, evo, pitate me za infrastrukturu, ozbiljan problem je što smo ušli u ovaj zimski period, a da nisu izvršeni one jesenje krpljenje ovih udarnih rupa i nisu pripremljene saobraćajnice da mogu da izdrže ono što slijedi, a to je posipanje soli, led, kiša, snijeg i tako dalje. Sve više ljudi imam pred svojim kabinetom koji dolaze sa molbom da im se pomogne u rješavanju njihovih problema. U subotu sam bio u ulici Nenada Kostića, lokalno stanovništvo tamo protestuje, začepljeni su im kanali, ne bi vjerovali, bandere su u vodi, kablovi su u vodi, oni se boje zbog svoje djece. Sve više takvih negdje slučajeva u gradu Banja Luci, savjet mjesnih zajednica, vjerujte da ja više ne znam šta da uradim s tim ljudima, na koji način uopšte da objasnim da mi više nemamo mogućnosti da djelujemo, jer je novac koji je bio predviđen za takve stvari potrošen za nešto drugo. I opet se vraća na tih 6, 7 ili 10 miliona, koliko je gradonačelnik rekao da su mu zaista potrebe, ali eto kao 6 miliona bi pokrilo negdje u minimumu te potrebe. Ne mogu da objasnim tim ljudima, a oni zaista trpe velike pritiske opet od strane ljudi koji su ih birali u savjete mjesnih zajednica. Ne možemo doći do građana da im objasnimo da mi nismo više u mogućnosti da činimo i vršimo pritisak prema gradonačelniku da te stvari radi. Ono što je usvojeno kroz zajedničke programe, mislim prije svega na asfaltiranje ulica, na rekonstrukciju ulica, na adaptaciju ili na spanje makadamskih puteva, taj novac je potrošen. Tog novca više nema. A problemi su ostali. Pošto su se oni bukvalno zatvorili u svoj kabinet, više neće da komuniciraju sa javnošću u tom smislu, onda su ljudi počeli da obraćaju skupštini i predsjedniku skupštine. Vjerujte da ispred kabineta više ne mogu da primam ljude, jer su uvijek isti problemi, a ne mogu da pronađem adekvatno rješenje. I zato smo se onda odlučili na ovu vrstu, mogu slobodno reći, radikalnije borbe, u kojoj ćemo zaista pokazati da to bahato ponašanje gradonačelnika mora da stane. Ako nećeš raditi za interes građana, onda ne treba da budeš ovdje. A svi treba da radite za interese građana? Apsolutno, apsolutno. Samo je velika razlika između izvršenja budžeta kojim upravlja gradonačelnik i nas koji donosimo te odluke. Evo, pogledajte, bilo je priče ili mjesecima upozoravao kako mu skupština nešto ne dozvoljava, kako zbog skupštine ne može da troši novac, kako smo ga na neki način ograničili. Ja sad vas pitam, ako smo ga ograničili ili ako mu nismo dozvoljavali da radi, gdje je onda taj novac? Gdje je 230 miliona iz budžeta? Čakamo odgovor od gradonačelnika. Pa ja vam govorim. Vrlo interesantno je to kad počnete godinu i kažete oni meni ne daju, ja ne mogu da radim i onda dođemo u situaciju da nema ti para. Ako je to tako, onda bi makar 50 miliona trebalo da je na računu. I da kažemo, da, mi nismo mu dozvoljavali da radi i taj novac je tu negdje. Ali tog novca nema nigdje. Ništa, vidjet ćemo gdje su pare kad dođe predlog rebalansa pred vas, s obzirom da ga niste još pročitali, pa vidjet ćemo kako ćete izgledati. Hvala vam na ugostovanju. Hvala vam na pozivu.